Vakcinacija državljana Severne Makedonije, mahom privrednika i zaposlenih u privredi ove zemlje, je prema rečima organizatora imala veliki odziv. Samo u Nišu vakcinisalo se oko 2000 ljudi, a ista akcija organizovana je još i u Beogradu. Uvo se osjećam, ni padna odluka, zašto je nas u Makedoniji nema dovoljno vakcini za site. I doznam neka tuka u Niš ima vakciniranje i dojedoh da se izvakciniramo i štitimo po starite lica od familijata, od kaj nas. Od posla su mi rekli da može da Stopanska komora od Makedonija da primi, ko će da primi vakcina u Srbiji. I ja sam bio vrlo srećan što možem to da uradim tu, zato što kod nama nema još vakcine. I odmah sam došao. Kako? Bez razmišljenja. Pa, zbog nedostatka vakcina je kod nas. Pa ovo nam je bio jedini izlaz. Poziv Privredne komore Severne Makedonije bio je otvoren za sve koji su u bilo kakvoj vezi sa privredom zemlje, a cilj je da se zaštiti zdravlje zaposlenih i stvore uslovi za nesmetan rad, a pre svega oporavak privrede i ekonomije. Moram da napomenam дека интересот во Македонија беше огромен кај стопанствениците со цел нели да се обезбеди и нормално функционирање на самите компании. Но имајќи во предвид дека станува збор за ограничени количини, сепак оставивме простор на интервентни компании и на фирми кои што се дел од управувачките структури на Стопанската комора да имаат приоритет и се разбира поголемите компании кои мора да работат без застој. Очекуваме данас и сутра тоа биде околу 2000 лица граѓана, углавно кажи Македонија, кои ќе овде имати прилику да се вакцинишу AstraZeneca вакцином. Мислам дека тоа е еден dobar, možda čak i jedinstven potez na ovom regionu i nadamo se da ćemo biti primer i za druge ovakve situacije da se povežemo što više i da prevaziđemo ovu situaciju sa koronavirusom. Niški dom zdravlja je za ovu akciju stupio punkt u hali Čair sa 15 vakcinalnih ekipa i to je samo nastavak do sada izuzetno uspešnog procesa imunizacije u gradu, istakla je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski. Gradu se poslednjih dana masovno javljaju ljudi koji organizovano žele da se vakcinišu i to je odličan podatak. Mi smo do sada zajedno sa Domom zdravlja organizovali masovnu vakcinaciju u više od 20 niških sela. Vakcinisali smo vozače i konduktere u gradskom prevozu, zatim kasirke, zaposlene u osnovnim i srednjim školama, zaposlene u gradskoj upravi, javnim komunalnim preduzećima i ustanovama. Od ponedeljka će krenuti vakcinacija organizovana u domaćim i stranim kompanijama. Ovaj punkt je otvoren i već mesec dana funkcioniše, međutim danas smo ga malo intenzivirali, imamo 15 ekipa, zato je sve ovako ide dobro, brzo, uigrano kao i do sada, jer moram da se pohvalim i time da je Niš grad koji je i u prvom i u drugom naletu dao najveći broj vakcina. Mi imamo sada preko 30% vakcinisanih građana prvom vakcinom, odnosno 20% vakcinisanih građana drugom vakcinom. To retko koji može grad u Srbiji da se pohvali. Do 12 časova vakcinisano je 528 državljana Severne Makedonije, a prema rečima gradonačelnice Niša, više od 500 radnika zaposlenih u stranim kompanijama na teritoriji grada prijavilo se za vakcinaciju u narednim danima.